Na sednici parlamenta privrednika Regionalne privredne komore Šumadijskog i Pomorovskog upravnog okruga bilo je reči o upravljačkim veštinama u funkciji razvoja kompanija, ali i o rezultatima aranđelovačkih privrednika u 2019. godini. O tome je između ostalog govorio Predrag Lučić, predsjednik Privredne komore Šumadijskog i Pomorovskog upravnog okruga. Privreda Šumadijskog upravnog okruga je u 2019. godini ostvarila ukupan obim spoljnotrgovinske razmene preko 2 milijardi 71 milijon evra, ali ono što je možda i značajnije je svakako da je ostvaren značajan spoljnotrgovinski suficit u iznosu od 372 milijona evra. Ovaj spoljnotrgovinski suficit koji je privreda Šumadijskog upravnog okruga ostvarila je regionalno posmatrano najveći spoljnotrgovinski suficit koji je u 2019. godini ostvaren u Srbiji, i to naravno samo po sebi dovoljno govori o konkurentnosti i karakteristikama privrede Šumadijskog upravnog okruga u ovom trenutku. Takođe, izuzetno mi je zadovoljstvo i da pomenem i to da je privreda Aranđelovca zaista ostvarila izuzetne rezultate kad je u pitanju spoljnotrgovinska razmena u 2019. godini i da je ostvarila značajan spoljnotrgovinski suficit u iznosu od preko 35,5 miliona evra, što je naravno i uticalo na ovako dobre rezultate koje ostvarila privreda Šumadijskog upravnog okruga. Kad je reč o privredi Aranđelovca, ovako veliki spoljnotrgovinski suficit koji je ostvaren u 2019. godini je apsolutni rekord i do sada je to zaista najznačajniji i najviši iznos. Najveći izvoznik sa preko 50% u strukturi izvoza je kompanija Pešten, gdje je najviše izvozila privreda Aranđelovca, pred svega u Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, Severnu Makedoniju i Hrvatsku, a najviše je uvozila iz Nemačke, Mađarske i Italije. Također bih pomenuo i da naravno i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Šumadijskog i Pomorskog upravnog okruga će posebno imati u fokusu aktivnosti i u ovoj godini, pre svega aktivnosti koje su namenjene podsticanju daljeg rasta privrede Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, povećanju proizvodnje, posebno povećanju proizvodnje za izvoz. Posebno ćemo biti posvećeni aktivnostima koje će podsticati dalje aktivnosti u delu dualnog obrazovanja i u delu naravno stvaranja uslova za dalju intenzivnu digitalnu transformaciju. Također bih još samo i pomenuo i sljedeće kad su u pitanju spoljnotrgovinski rezultati, da samo kažem da su značajni rezultati ostvareni i u delu recimo izvoza vina, rakija, to je jedan sjajan brend, po prvi put smo kao region probili tu granicu od preko 1 milion evra izvoza voćnih rakija i mislim da je to posebno značajno imajući u vidu između ostalog i da zaista referentne i poznate destilerije i vinarije između ostalog krase ovu lepu opštinu. Nema boljeg primjera možda na širem prostoru centralne Srbije upravo od Aranđelovca, od kolikog je značaja pre svega podsticanje razvoja, istraživanje i razvoja kompanijama, a posebno upravljačkih veština kad su u pitanju same kompanije. Ja bih podsjetio da smo mi govorili o značajnom spoljnotrgovinskom suficitu, ali je pre svega reč o domaćim kompanijama, kompanijama sa domaćim vlasnicima koji su bili u prilici ne da prenesu znanja, veštine, procedure koje postoje već u poznatim sistemima, od kvaliteta, upravljanja i tako dalje, nego su morali sami da se opredele, usavrše i odluče koje će tehnike, znanja i veštine primjenjivati. I to su radili veoma uspešno, što naravno i sami rezultati o tome možda i najbolje govore. Takođe, rekao bih i sledeće da su ovako sjajni rezultati, pre svega rezultat okvira koje je postavila Vlada Republike Srbije, izuzetno proaktivnog pristupa lokalne samouprave, ali rekao bih i čitavog niza aktivnosti koje je realizovao jedan broj institucija među kojima je i Privredna komora Srbije, recimo kad je u pitanju i dualno obrazovanje.